Fudbaleri Jagodine kasno sinoć su letom iz Beograda doputovali u Tursku. U ekspediciji jagodinskog superligaša su 34 člana, 18 igrača. Tu su članovi stručnog štaba, rukovodstva, naša ekipa i radio televizija Jagodina. Tu je kolega iz sportskog žurnala Mihajlo Todić. I oni prvi utisci na aerodromu u Istanbulu, rekoh sinoć, kasno. Nešto se duže čekalo pri dolasku, valjda zbog neažurnosti službenika na ovdašnjem aerodromu, pa se u hotel stiglo jedan sat iza ponoći po ovdašnjem vremenu. Dakle, malo je vremena bilo i za noćni odmor igrača, jer već oko 7 sati i 30 minuta bio je doručak, a 2 sata kasnije trening na jednom od ovdašnjih terena, i to, da kažemo, ne naročito dobro pripremljeno. No, bez obzira na sve to, fudbaleri Jagodine su odlično raspoloženi, spremni, kako kažu, da anuliraju minus iz prve utakmice i veruju da će to i ostvariti. Odlazak iz Istanbula je kasno večeras, a u Almatu, glavni grad Kazahstana, ekspedicija jagodinskog superligaša stići će rano ujutru, negde oko 5 sati po lokalnom vremenu. Sutra, u terminu odigravanja utakmice od 20 časova, je trening u Almati. Inače, da još kažem da ovdje u Turskoj na prepodnevnom treningu nije bio standardni prvotimac Goran Gogić zbog problema sa zubom. On ima nešto veći otok i pitanje ovog momenta hoće li igrati u četvrtak. Podsjetit ćemo i to da je revanš susret prvog kola kvalifikacija za Ligu Evrope, dakle preko sutra, Ordabas i Jagodina, počinje u 20 časova po lokalnom, odnosno 16 časova po srpskom vremenu.